Poštovani gledaoci, pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Premijer Srbije Aleksandar Vučić u odvojenim sastancima razgovarao je sa ambasadorima Sjedinjenih Američkih Država Michaelom Kirbyjem, Velike Britanije Denisom Kifom i Kine Liman Changom. Premijer Aleksandar Vučić i ambasador Sjedinjenih Američkih Država Michael Kirby ocenili su da su bilateralni odnosi dveju zemalja u usponu i da postoje velike mogućnosti za unapređenje saradnje u svim oblastima. Aleksandar Vučić je primio i ambasadora Velike Britanije Denisa Kifa i tom prilikom mu zahvalio na tome što je Srbija uključena u novi višegodišnji program britanske vlade za stručnu podršku sprovođenju političkih i ekonomskih reformi Fond za dobro upravljanje. Vučić se potom sastao i sa ambasadorom Kine u Beogradu Liman Changom, sa kojim je razgovarao o predstojećem četvrtom samitu šefova vlada Kine i 16 zemalja centralne i istočne Evrope. U Parizu danas počinje višednevno zasedanje Generalne konferencije UNESCO na kojoj će između ostalog biti razmatrana preporuka Izvršnog saveta za prijem Kosova u tu organizaciju. Ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić, koji će 4. novembra učestvovati u debati o generalnoj politici UNESCO, najavio je da bi glasanje o predlogu za članstvo Kosova moglo očekivati oko 9. novembra i izrazio optimizam da će rezultat glasanja biti povoljan za Srbiju. Borit ćemo se do kraja, to je stav vlade Srbije, premijera i predsjednika. Mi nemamo ništa preče od toga, istakao je on, dodavši da će to biti velika borba sa neizvesnim ishodom. Dačić je podsjetio da su među članicama mnoge zemlje koje su male i udaljene, ali čiji se glas računa. Ministar pravde Željko Sertić danas je na sastanku sa predstavnicima MMF-a istakao da je prekinuta praksa finansijske podrške države društvenim preduzećima i da očekuje da će za 7 strateških firmi rešenja biti izvesna do kraja godine. Sertić je tokom razgovora o okončanju procesa privatizacije, reformi javnih preduzeća i unapređenja sistema i procesa stečaja naglasio i da postoji politička volja da se ti procesi uspešno privedu kraju u cilju ozdravljenja privrede. On je istakao da je dosadašnjim aktivnostima ministarstva i vlade prekinuta praksa finansijske podrške države društvenim preduzećima. U sredu, 4. novembra, u naselju Novi Banovci zbog elektromontažnih radova od 8 do 14 časova bez struje će biti ulice Vojvođanska, Červinska, Dunavska, Ribarska od broja 1 do broja 19, Vinogradska, Banatska, Skendera Kulenovića, Zemunska, Radnička, Vrtlarska, Svetosavska od ulice Sportska do kraja, Save Šumanovića, Karađorđeva, Cara Dušana, Burgenova, Krešina, Branka Ćopića, Bosanska, Pinkijeva, Partizanska od broja 75 i broja 92 do kraja i ulica Ljubomira Štekovića, a to su trafostanice Vojvođanska 1 i 2, Vinogradska, Džervin, Zemunska, Zemunska 2, Ledine, Branka Ćopića, Burgena, Partizanska 2, Karađorđeva, Itija i logistički centar. U slučaju loših vremenskih prilika, radovi se odlažu. Danas je svečano otvoren privremeni objekat Čarolija preškolske ustanove Poletarac u kome je smešteno oko 60 mališana jaslenog uzrasta. Ovaj potez preškolska ustanova Poletarac i lokalne samouprave dokaz je brige koja se vodi da sva deca budu upisana u preškolske ustanove. Međutim, ovo je samo privremeno rešenje, rekao je Đorđe Radinović, predsjednik opštine, prilikom obilaska novih prostorija. Otvaranjem novih objekata i proširenjem kapaciteta omogućuje se svim roditeljima koji žele i imaju potrebu da upišu svoje dete u vrtić bez pribavljanja i dostavljanja brojne dokumentacije kao što je to bio slučaj do sada zbog manjka kapaciteta. U prvom krugu javnog nadmetanja za davanje u zakup poljoprivrednog zemljišta u državnoj svojini 28. oktobra učestvovalo je 18 zainteresovanih zakupaca, a predmet licitacije bila je ukupna površina od oko 403 hektara. Izlicitirano je nešto više od 20 hektara, što je oko 5% ponuđenih površina, izjavila je za Radio Televiziju Stara Pazova Dragana Stojanović, načelnica Odeljenja za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo opštine Stara Pazova. Najniža postignuta cena jednog hektara je 28.500 dinara, a najveći iznos zakupa je skoro 52.000 dinara za hektar. Drugi krug nadmetanja, za koji je ostalo oko 383 hektara, bit će održan kada budu potpisani ugovori za parcele izlicitirane u prvom krugu. Vesti sporta.
Srpski plivači Velimir Stjepanović i Ivan Lenđer osvojili su srebrnu i bronzanu medalju na svetskom kupu u Dohi u Kataru. Stjepanović se okitio srebrom u disciplini 400 metara slobodno rezultatom 3 minuta i 48 sekundi, dok je Lenđer doplivao do bronze na 50 metara delfin u vremenu 23 sekunde 87 stotinki. Pogledajmo i kako nas vreme očekuje. Sutra će jutro biti veoma hladno i maglovito, mestimično i sa mrazem. Tokom dana sunčano i relativno toplo. Duvaće slab vetar promenjivog pravca. Minimalna temperatura 1, a najviša dnevna 10 stepeni Celzijusa. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz naš program.